Svečanom sednicom Skupštine grada i bogatim sportskim, umetničkim i zabavnim programom od 27. avgusta do 3. septembra biće proslavljen Dan grada, 1. septembar. U šumi oko Subotice rano jutros organizovana je još jedna policijska akcija potrage za iregularnim migrantima. Prema prvim pokazateljima, prosečan prinos kukuruza biće od 6 do 6,5 tona po hektaru. Povodom proslave Dana grada, u nedelju će biti održan 6. subotički polumaraton, koji će ove godine okupiti veliki broj sportista i rekreativaca. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, vi pratite Infoblog UEKO televizije. Svečanom sednicom i bogatim programom od nedelje 27. avgusta do 3. septembra biće proslavljen Dan grada. Kao uvertira za proslavu Dana grada, u nedelju će biti održan 6. po redu subotički polumaraton, koji će okupiti veliki broj sportista i rekreativaca. Tradicionalni koncert klasične muzike biće održan u četvrtak 31. avgusta, kada će nastupiti subotički simfonijski orkestar koji ove godine obeležava deceniju postojanja. Na koncertu pod dirigentskom palicom Mikice Jeftića nastupit će tri tenora. Tenori su Stevan Karanac, Marko Živković, Ermin Aščević. Dirigent je naš sjajni maestro Mikica Jeftić. Bićemo u punom sastavu kada je u pitanju program. Trudili smo se zaista da to budu posebne arije, a ja sam siguran da svi u ovoj prostoriji se sećate onog čuvenog trio tenora koji je obeležio svet i ove arije koje ćemo mi da izvodimo, a to su, ako se sećate, nekad Pavarotti, Domingo i Carreras. Tako da ga nas očekuje zaista lep program. Na Dan grada u petak 1. septembra biće održana svečana sednica Skupštine grada. Na centralnom gradskom trgu od 21 čas koncert će održati Saša Matić, nakon čega sledi vatromet. Svim sugrađanima, svim ljubiteljima dobre, kvalitetne muzike, poklanjamo 2 sata uživanja u koncertu jednog od najrenomiranijih muzičkih umetnika koji svojim nastupima zaista u svakom gradu i gdje god se pojavi garantuje spektakl, sjajnu atmosferu i nadamo se, sigurni smo, pun Trg slobode, a to je Saša Matić. Očekujemo veliki broj građana i gostiju iz drugih gradova i opština koji će doći zajedno sa nama, uživaju u zvucima dobre i kvalitetne muzike. Sljedeći dan, u subotu 2. septembra od 21 čas na Trgu slobode, predstavit će se mađarski rock sastav Paramiš. Organizator proslave je turistička organizacija Subotica, a za trodnevnu manifestaciju izdvojeno je 8 miliona 960 hiljada dinara. Turistička organizacija grada Subotice već nekoliko godina unazad aktivno učestvuje u organizaciji same proslave Dana grada u saradnji sa lokalnom samoupravom. Tim povodom ove godine u budžetu turističke organizacije grada Subotice za trodnevni program predviđeno je 8 miliona 960 hiljada dinara za celokupno trajanje proslave Dana grada, odnosno za kompletnu manifestaciju koja će biti u ovom trodnevnom programu. Također, par nekih servisnih informacija, turistički informativni centar će ova 3 dana raditi svaki dan od 8 do 20 časova. Sva 3 koncerta na centralnom trgu počinju u 21 časa, u slučaju nepovoljnih vremenskih prilika bit će održani u hali sportova. U program proslave Dana grada uključile su se i brojne ustanove kulture koje također organizuju bogat program, a neće izostati ni vašar hrane, piće i rukotvorina koji će trajati od 30. avgusta do 3. septembra. Grad Subotica, Subotički polumaraton i Leuka u saradnji sa registrom davalaca matičnih ćelija organizuju upis u Nacionalni registar davalaca matičnih ćelija. U šumi oko Subotice rano jutros počela je još jedna policijska akcija. Kako saznaje televizija Panon, u akciji potrage za iregularnim migrantima učestvovalo je oko 500 policajaca i bezbednosnih radnika. Tokom noći raspoređena su 2 helikoptera i nekoliko terenskih vozila. Akcija se odvija celom dužinom srpsko-mađarske granice od šume na Tresetištu do šume na Radanovcu. Prema prvim pokazateljima, prosečan prinos kukuruza biće od 6 do 6,5 tona po hektaru. U organizaciji Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe Subotica održana je manifestacija Dan polja kukuruza, koja je okupila poljoprivrednike i proizvođače semena ratarskih biljnih vrsta na oglednom polju kukuruza. Okupljeni poljoprivrednici imali su priliku da vide kako se svake od 54 vrste hibrida kukuruza pokazao na parceli. Među poljoprivrednicima bio je i Petar Perčić, ratar sa Šupljaka, koji je rekao da iako je prinosima zadovoljan, godinom nikako nije,
zbog niskih cena otkupa. Sa kukuruzom smo, barem na mom reonu, mi smo dosta zadovoljni, sa prinosom ćemo biti, ali cena će verovatno i tamo biti isto kao i prošle godine. Smo se nadali, pošto je slab rod, da ćemo imati neku cenu, pošto je senas bilo 36, rekao na proleće biti 40, a ispalo je 18-19 dinara. Svi smo se prevarili, ali... Mada smo, kažem, i tamo žestoko platili veštačku đubrivu, koju i sad je ove cene idu svaki dan sve skuplje i skuplje. A šta će biti do proleća? Ja mislim da mnogi neće ni baciti veštačku đubrivu. Da će zasejati tako, pa koliko rodi, nek rodi. Zahvaljujući dovoljnim količinama padavina na oglednom polju poljoprivredne stručne i savjetodavne službe u blizini jezera Palić, koje su u maju, junu i julu iznosile preko 80 litara, očekuje se da će prinos kukuruza biti od 8,5 do 9 tona po hektaru. Takav prinos može se očekivati i na 40% površina u Subotičkom ataru, gde je također bilo dovoljno padavina. Na nekih 20 do 25% površina u opštini Subotica prinosi neće biti ni blizu toliki, bit će upola manji, možda između 4 i 5 tona po hektaru. To je deo, znači, Stari Žednik, Verušić, Mikićevo. Uglavnom imali smo lokalne padavine ove godine, dosta izraženih. Bilo je, znači, u nekim naletima gdje je palo svega 3 litra, negdje je palo i čak i 45 litara, negdje 25, i sve to će se odraziti na prinose. Znači, neki prosečni prinos opštine će tu možda biti negdje između 6 i 6,5 tona otprilike. Ovakvi prinosi značajno su bolji u odnosu na prošlu godinu, saglasni su stručnjaci. Rod kukuruza biće zdraviji i kvalitetniji, ali ipak poljoprivrednici neće u potpunosti biti zadovoljni prinosom, na koji su značajno uticale visoke temperature tokom prvih 20 dana jula i odsustvo padavina tokom druge polovine juna i prve polovine jula. RTV Jueko i ove godine organizuje akciju Da se zna ko kosi, a ko ne kosi, u okviru koje ukazujemo na negativne primere održavanja zelenih površina, bilo da su javne ili privatne. Negativan primer za korovljene površine zabeležili smo na Karađorđevom putu. Velika parcela koja nije privedena nameni potpuno je obrasla u korov i ambroziju koja dostiže visinu 2 metra. U blizini negativnog zabeležili smo i pozitivan primer. Uredno pokošena trava najbolji je primjer brige o okolini. Tokom cele godine, pogotovo za vreme letnjih meseci, Suboticu poseti veliki broj stranih turista. Među njima i 40-godišnji profesionalni trubač iz Kube, Antonio Gonzales, koji ove godine prvi put boravi u Subotici i uopšte u Srbiji. Toni je već 3 godine oženjen rođenom Subotičankom Alisom Gojak, koja se 1994. godine preselila u Toronto u Kanadi. Od pre 7 meseci njihova porodica postala je bogatija za preslatku devojčicu Lunu, pa su njih troje ovog leta došli na krajni sever Bačke kako bi Alisina familija upoznala njihovu naslednicu. Ovu simpatičnu porodicu zatekli smo u opuštenoj šetnji u parku kod Plave fontane i upitali smo novopečenog tatu kako se on kao Kubanac osjeća u Subotici. Pošto su Subotičani druželjubivi, otvoreni, prijatni i komunikativni kao i Kubanci, ovdje se osjećam kao da sam kod kuće. O Srbiji, odnosno o nekadašnjoj Jugoslaviji, prvi put sam čuo još kada sam išao u školu i dobro mi je poznato da su vaša i moja zemlja, zahvaljujući Josipu Brozu Titu i Fidelu Castru kroz istoriju, negovali tradicionalno prijateljske odnose. Ovdje mi je tako lepo da bih mogao da živim u Subotici. Kako je naš sagovornik istakao, između Srbije i Kube ima mnogo sličnosti. U Subotici mi se, pored topline ljudi, najviše dopadaju tradicionalna kuhinja i arhitektura, koje su veoma bliske mojoj rodnoj zemlji. Za vreme mog boravka tu sam naučio i nekoliko reči na srpskom jeziku. En Serbia puedo decir dobro jutro, dobar dan, dovidenja, kako si?
Na kraju našeg kratkotrajnog druženja Toni Gonzales poklonjuje gledaocima UEKO televizije jedan snimak sa kubanske televizije sa kojim je želeo da predstavi svoje umeće na trubi. Slede sportske informacije. U okviru drugog kola Superlige u fudbalu za žene, igračice Spartaka gostuju u Kragujevcu ekipi Radničkog. Ekipa Borisa Arsića ni malo neće imati lak zadatak. Gostuju ekipi koja je od ove sezone član Superlige. Kapiten Spartaka Violeta Slović raduje se što će igrati u svom rodnom gradu. Radujem se što ćemo igrati u Kragujevcu, u mom rodnom gradu, tako da oni mi pokazuju da u posljednji dvije godine zaista dobro rade i da su pri muškom klubu i to se evidentno i vidi. Doveli su veliki broj igračica, tako da nas očekuje vjerojatno jedna dobra utakmica, prava takmičarska i radujemo se što će ove godine biti prvenstvo što će se podići na jedan viši nivo. Devojke Spartaka DEO, one će u okviru drugog kola Superlige gostovati u Novom Sadu ekipi Vojvodine. Po rečima igračica, one očekuju dobru utakmicu i nadaju se povoljnom rezultatu. Tamo nas očekuje isto težak prvo teren, utakmica. Imali smo i prošle sezone problema na tom terenu. Nismo odigrali kako treba, baš najsjajnije prošle dve utakmice. Sad ćemo ići hladne glave tamo, kao da ništa prošle sezone nije bilo. Idemo u novu utakmicu i da damo sve od sebe, mnogo više nego u ovoj. Fudbaleri Spartaka u nastavku fudbalskog prvenstva Srbije na svom terenu dočekuju Napredak iz Kruševca. Taj meč je na programu u nedelju od 19:30 na gradskom stadionu, dok će fudbaleri TSC na svom terenu igrati protiv IMT-a iz Beograda. Ekipa Žarka Lazetića želi da nastavi u pobedničkom ritmu kada je u pitanju domaći šampionat. Povodom 10 godina od osvajanja evropskog fudbalskog prvenstva u Litvaniji i 8 godina od titule svetskog šampiona na Novom Zelandu, u subotu u Velikoj Večnici gradske kuće održat će se svečana promocija monografije o zlatnim orlićima, čiji autori su Igor Gačić, Nebojša Petrović i Mirko Vrbica. Početak je zakazan za 12 časova, a tom prilikom knjige će biti uručene i deci sa teritorije Gradskog fudbalskog saveza Subotice. U susret obeležavanja Dana grada, a u organizaciji sportskog udruženja Horizont, u nedjelju će se održati tradicionalni 6. po redu subotički polumaraton. Start polumaratonske trke i trka na 5 i 10 km zakazan je za 9 sati, a start i cilj bit će na Trgu slobode broj 1 u centru grada. Trčat će se ulicama po strogom centru Subotice, a polumaratonska staza sastoji se od dva kruga od po 10,5 km, dok će se na stazama od 5 i 10 km trčati jedan krug. Kada je reč o programu za polumaraton, što se tiče lokacija i satnica, dakle, dečja trka, kao što sam rekla, parking između gradske kuće i muzičke škole u nedelju 27. augusta u 8 časova. Glavna trka, dakle polumaraton, Inspira 10 i trka na 5 km, nedelja 27. avgust od 9 časova. Hala sportova u nedelju će biti mesto održavanja finalnih mečeva na Vojvođanskoj zlatnoj bokserskoj rukavici za omladince i omladinke, a završni takmičarski dan na ovoj tradicionalnoj sportskoj manifestaciji startovaće u 18:30. U nedjelju odigraće se 5 utakmica prvog kola Kupa Gradske fudbalske lige Subotice, u kojima će se sastati Čantaviri Bikovo, Elektrovojvodina Kelebijska šuma, Mala Bosna 2015. Solid, Žednik Lokomotiva i Palić Hajduk 1950. Dok će se susret između Vinogradara i Prozivke odigrati u sredu 30. augusta na Hajdukovu. Svi ovi susreti počeće u 17. sati. Ambulanta Ogranak 3 će u ponedeljak, sredu i petak raditi od 7:00 do 14:00, a ostalim danima od 13:00 do 20:00. Ambulanta u Malom Bajmoku i Peščara će primati pacijente u ponedeljak, utorak i sredu od 7:00 do 20:00, a ostalim danima od 7:00 do 14:00. Ambulanta u Tavankutu će u ponedeljak, utorak i petak raditi od 7:00 do 14:00, a ostalim danima posle podne od 13:00 do 20:00. Ambulanta u Domu penzionera u ponedeljak, sredu i petak radiće od 7:00 do 14:00, a ostalim danima od 7:00 do 20:00, dok će studentska ambulanta primati pacijente u ponedeljak, sredu i četvrtak od 7:00 do 14:00.
Zbog održavanja 6. subotičkog polumaratona u nedjelju će biti zatvoren veći deo ulica u centru grada, te će doći do promjena u saobraćaju autobuskih linija gradskog saobraćaja u periodu od 8 do 12.30 časova. Linija 1A će od stajališta bolnica saobraćati trasom linije 16 do Zagrebačke ulice, kroz koju će proći do Preradovićeve, odakle će saobraćati svojom uobičajenom trasom. Prvi polazak sa Kelebije, koji će saobraćati izmenjenom trasom, je u 7.55, a sa novog naselja u 7.40. Linija 2 će kroz ulicu Arsenija Čarnojevića saobraćati samo od ulice Petra Lekovića. Prvi polazak koji će saobraćati skraćenom trasom linije je polazak u 7.40 sa Srpskog šora. Linija 3 će biti podeljena na dve linije. Jedna linija će saobraćati na relaciji Makova Sedmica Radio Subotica, dok će druga saobraćati na relaciji Bajski put Livka. Linija 6 će se obraćati Bajnatskom ulicom do Beogradskog puta, pa njim do Zagrebačke, kojom će se kretati do Somborskog puta, odakle nastavlja uobičajenom trasom. Linija 16 će gledano iz smera Aleksandrova se obraćati uobičajenom trasom do stajališta bolnica, odakle će skrenuti desno u Bajnatsku ulicu, a nakon toga će se kretati Lošinskom i Đorđa Natoševića do stajališta Partizan, odakle će se vratiti na uobičajenu trasu. Privremena autobuska stajališta će biti postavljena u ulicama Petra Lekovića, Arsenija Čarnojevića kod hale sportova i kod katedra Svete Terezije Avilske. Autobusi na prigradskim linijama Čantavir, Žednik i Đurđin će se obraćati Bajnatskom ulicom do stajališta bolnica, odakle nastavljaju uobičajenim trasama. Autobusi za Bajmok, Tavankut i Kelebiju će od Bajnatske ulice se obraćati Beogradskim putem i Zagrebačkom ulicom. Stajališta Mešc, Patrija, Pošta 2 kao i Livka neće biti u upotrebi. Autobusi za Bajmok i Tavanku će umjesto na stajalište Livka stajati na stajalište Sarvaš. Autobus za Kelebiju će stajati na stajalištu Preradovićeva. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. U ponedjeljak od 8.30 do 9.30 struje neće biti u ulicama Makarska, Timočka, brojevi 17, 25, 28 i 30, Zadarska, brojevi 4, 6 i 8, Ernja Kiša, broj 21a, Vardarska, osim brojeva 17 i 26, Rumska, između broja 1 i 8, Milutina Uskokovića, između Jovana Mikića i Ernja Kiša. Od 8.45 do 9.45 struje neće biti u ulicama Bagremova, Leonarda da Vinčija, Janoša Aranja, Stubička, Kulska, Franca Lista i delovi Somborske i Brionske. Od 9 do 10 časova u Lukač Đerđa, od broja 79 i 94 do kraja, od 9.30 do 10.30 u Miroslava Antića između broja 23 i 36, Ernja Kiša između broja 24 i 34, 51. divizije između broja 1 i 22, Gospićka između broja 1 i 14, Milutina Uskokovića, brojevi 57 i 59. Od 9.45 do 10.45 struje neće biti u ulicama Viktora i Goa i delovima Liparske, Kosovske i Sarajevske u okolini. Od 10.30 do 11.30 u ulicama Joka i Mora između broja 33 i 295E, Miltona Manakija, Alekse Kokića, broj 30A, Ante Evetovića, Miroljuba između broja 2 i 18, Stevana Doronjskog između broja 15 i 28, Kornela Sentelekija, Kristofora Kolumba, Indire Gandhi, Tibora Sekelja, Mladenovačka, Brionska između broja 11 i 27. Od 11 do 12 časova u ulicama Mohačka i Aleksinačka. Od 11.05 do 12.05 struje neće biti u ulicama Tikveška, Nevesinska, Borisa Krajgera između Nevesinski i Majšanskog puta, 51. divizije, brojevi 62 i 78 i Majšanski put, brojevi 141, 143 i 145. Od 11.30 do 12.30 u ulicama Alekse Kokića, doktora Josipa Andrića, delovima Ante Vetovića Miroljuba i Pauna, Ratka Mitrovića broj 7, Kosovska broj 121 i Zapadni vinogradi u okolini.
Od 12 do 13 časova u ulicama Luja Armstronga, Balinta Vujkova, brojevi 44, 46 i 48, Jabuka broj 41, Uskočka od brojeva 134 i 135 do kraja i Rolana Romena od brojeva 76 i 81 do kraja. Od 13 do 14 časova u Josipa Šokčića brojevi 4, 6, 8, 12 do 19, Lol Vohl brojevi od 31 do 45. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 23 stepena, maksimalna dnevna 37 stepeni. U nedelju pretežno sunčano, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 26 stepeni, a maksimalna dnevna 38 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije, opre se preporučuje kardiovaskularnim bolesnicima. U najtoplijem delu dana svima se savjetuje izbjegavanje dužeg boravka na otvorenom, kao i adekvatna zaštita od sunca. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Svečanom sednicom Skupštine grada i bogatim sportskim, umetničkim i zabavnim programom od 27. avgusta do 3. septembra biće proslavljen Dan grada, 1. septembar. U šumi oko Subotice rano jutros organizovana je još jedna policijska akcija potrage za iregularnim migrantima. Prema prvim pokazateljima, prosečan prinos kukuruza biće od 6 do 6,5 tona po hektaru. Povodom proslave Dana grada u nedelju će biti održan 6. subotički polumaraton, koji će ove godine okupiti veliki broj sportista i rekreativaca. Bio ovo infoblok, ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije.